Pojačajte malo. Mož ti to, pa ko te, brate, mislim, pito? Gde si, brate, po Beogradu skito? Ko te, brate, kad si gladan pito? Da si, brate, bio na bazenu ili si bio sa nekom devojkom u nekom vrtu? Zašto si bio u zoološkom vrtu kad si bio na zid smrti, tamo gde su ljudi koji su gavrani? Oni su gavrani, oni su vrani, a doći će apostoli koji su izabrani. I oni će vladati duhovno ovim svetom i ostalom ovom malom planetom. Ljudi ne treba da se mrze, treba da se vole i meso ponekad treba da posole. Mene neki vole, neki me mrze, ali nema veze, u tome je poenta. Ne treba ratovati, treba ljudi da popišu mir, jer to je, brate, kao kad jedeš sir. I možda malo ispržiš krompir, ali u stvari ti si dobar čovek i svi te gledaju i kažu, vidi ga ovaj dobar čovek. A kad kažu, a vidi ga ovaj zao i sunce je krao, onda je to bez veze. Treba budeš pošten, brate, i da kažu svi, ko Đure Jakšić ili, na primjer, Dositej Obradović, kako su bili lepi i nisu bili duhovno slepi, oni su bili nekako ispred vremena i poseli su mnogo semena.